U mesecu septembru se tradicionalno održava ta manifestacija u čast Miroslava Mike Antića. 31. put, to je za respekt, naročito u uslovima korone. Ove godine na konkursu koji se organizuje tim povodom učestvovalo 248 autora iz okruženja i Evrope i sveta. Mogu navesti samo da tu ima autora iz Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Nemačke, Švedske, Švajcarske, Japana i Izraela, pored ovih domaćih i autora iz okruženja. Mi smo imali čast ovog puta da iz naše sredine budu selektovana 4 autora: Slobodan Cvitković, Rada Krsmanović i jedan autor mladi koji je po prvi put se oprobao na nekom konkursu, to je Siniša Kurbalija. Naravno, ja sam po 4. i 5. put učestvovao na tom konkursu i to je za ovu našu sredinu veliki uspeh ući u taj zbornik. Zbornik su, selektori su bili Aleksandar Mijalković, profesor književnosti, i ovom prilikom bi se zahvalio agilnom predsjedniku i uspješnom organizatoru Zlatomiru Borovnici na uspješno održanoj manifestaciji, jer malo se književnih kluba može pohvaliti da je uspjelo u ovim uslovima da održi manifestacije takvog karaktera.